Crnogorska i Barska plovidba početkom sedmice uplatile su prve ovogodišnje rate kredita kineskoj Exim banci u ukupnom iznosu od 4,9 miliona dolara, saopšteno iz tih brodarskih kompanija. Iz državnog budžeta isplaćeno 4,54 miliona, ostatak od 305 hiljada dolara platila je Barska plovidba iz sopstvenih sredstava. Od početka otplate zajmova za kupovinu 4 broda tih kompanija, do sada je isplaćeno 35,7 miliona, od čega 25,5 miliona dolara iz državnog budžeta.